Preduzeće za železnički putnički saobraćaj Srbija voz iz Beograda je zbog velikog interesovanja za Jagodinu, pored Aqua voza, koji se obraća svake subote, uvelo na liniji Beograd-Jagodina-Beograd i voz Romantike ili Srpski Orient Express, koji svojom vožnjom putnike vraća u 30. godine prošlog veka i on na ovoj relaciji se obraća svake prve subote u mesecu. Više stotina Beograđana danas je vozom Romantike stiglo u Jagodinu, među njima i turisti iz Pekinga. My name is Hai Ying Tai, from China, Beijing. You're from China, Beijing, yeah. In capital of China. Yeah. Why you are in Jagodina today? I'm taking the romantic train. Hai Ying Tai je iz glavnog kineskog grada Pekinga. Ona je sa prijateljicom odlučila da voz Romantike dođe iz Beograda u Jagodinu. Kaže da je to pravi voz koji vas vodi kroz vreme i koji vas vraća od 30. godine prošlog veka. Potvrđuje da je to zaista tako. Is it? I think, yeah, it is. Ovaj železnički oldtimer svake prve subote u mesecu kreće sa topčiderske stanice u Beogradu u 8 sati, a povratak je zakazan iz Jagodine u 18.35. Cene su identične onima u slučaju Aqua voza koji svake subote vozi na relaciji Beograd-Jagodina-Beograd. Povratna karta je 660 dinara, odnosno 330 dinara za đake, studente i penzionere, dok je za decu do 7 godina besplatno. Također, ko dođe u Jagodinu vozom Romantike ili Aqua vozom, ulaz u sve jagodinske turističke destinacije 40% jeftiniji, što znači da je karta tog dana za Aqua park u Jagodini 300 dinara, a za decu do 12 godina 100 dinara.